Na Veliki petak molitveno se sećamo spasonosnog stradanja Gospoda i spasa našeg, Isusa Hrista. Isuvilnije si od kratvi zakonija, česnoju tvojeju kroviju, na kreste prigozdića i popijem probocija. Bez smrti je istočilje si čelovjekom, spasen naš slava tebje. U petak ujutru sluge prvosveštenikove dovedoše Gospoda Isusa Hrista Pilatu da ga osudi. Pilat, pošto ga je saslušao, izađe pred narod i reče: Ja ni jedne krivice ne nalazim na njemu. A rulja je vikala: Raspni ga, raspni. Pošto je tada kod Jevreja bio običaj da na praznik Pashe oslobodi jednog osuđenika, Irod predloži da pusti Isusa. Ali okupljeni narod to odbi, glasno uzvikujući: Pusti Varavu, pusti Varavu. A Varava je bio vođa bande, osuđen zbog ubistava. Pilat, ne želeći da dovodi u opasnost svoju vlast, opra pred svima ruke i reče: Moje su ruke čiste od krvi ovog pravednika, činite što vam je drago. Potom je naredio vojnicima da Hrista išibaju. Vojnici ga ogranuše u plašt skerletne boje i staviše mu venac od trnja na glavu. Rugajući mu se, na leđa su mu stavili težak drveni krst na kome će biti razapet. Za Hristom koji je posrtao po teretom, išla je gomila koja mu se rugala, ali i nekoliko žena koje su plakale, gledajući kako njihovog dobrog učitelja vode na pogubljenje. Kada Isus posustao po teretom krsta, pomože mu Simon iz Kirine, koji iznese krst do vrha Golgote. Kada su raspeli Gospoda, vojnici i jevrejske starešine rugali su mu se: Druge si spasao, a sebe ne možeš. Gospod ih sažaljivo pogleda i pomoli se: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Sa leve i desne strane, pored Gospoda, bila su razapeta i dvojica razbojnika. Jedan od njih naruga mu se: Ako si ti Hristos, spasi sebe i nas. Na toga drugi razbojnik ukori: Mi smo pravedno osuđeni, a on nije učinio nikakvo zlo. Zar se ni sada Boga ne bojiš? A onda zamoli Isusa: Seti me se, Gospode, kada dođeš u carstvu svome. A Isus mu odgovori: Zaista ti kažem, danas ćeš sa mnom biti u raju. Kao što se uvek brinuo o bližnjima, Gospod je to činio do kraja. Gledajući svoju majku kako sa bolom gleda na svog jedinca, rekao joj je: Ženo, eto ti sina, ukazujući na ljubljenog učenika Jovana, a njemu reče: Evo ti majke. Od podne do tri sata, umjesto da sunce, kao i obično, najjače sija, nastade tama. A Isus povika ocu svom: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Jedan vojnik natopi sunđer octom i dade mu da pije. Kada okusi ocat, on reče: Svrši se, Oče, predajem duh svoj u ruke tvoje. Tada se zemlja zatrese, stene se raspadoše, a grobovi se otvoriše. Mnogi pravednici tada ustadoše iz grobova. Zabesa na Jerusalimskom hramu pocepa se na dvoje. Kapetan Longin, koji tu beše, kada vide sve ovo, ustraši se i reče: Zaista, ovaj čovek sin Božji beše.